Na panel diskusiji tržišni izazovi i solucije za optimalan protok i bezbednost transporta koja je održana na biznis konferenciji o transportu i logistici jugoistočne Evrope i Dunavskog regiona u Beogradu, jedan od govornika bio je i predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić. Raspravljalo se o problemima, rešenjima, planovima i novim poslovnim izazovima u oblasti transporta i logistike usled pandemije koronavirusa. Pričao sam kako su naše iskustva i šta su iskustva koje smo preko Svetske organizacije slobodnih zona na neki način dobili da bi se to smanjilo. Znači, treba upotrebljavati, smanjiti troškove zato što je došlo do povećanja troškova, primeniti nove tehnologije koje nameće četvrta industrijska revolucija i onda verovatno će to biti pravi put da se smanje svi ovi negativni efekti koji se tiču i kašnjenja roba, a koji se tiču i povećanih cena, zato što od brodara, od luka, preko svih, svako je uveo mere zaštite koje su na neki način usporile stvari. Upotreba digitalnih papira kod carine i kod drugih će smanjiti vreme onog koje se do sada upotrebljavalo i uticati na efikasni posao. Kroz okrugle stolove i sastanke nastavljeni su započeti dijalozi u cilju pronalaženja optimalnih biznis prioriteta za razvoj regionalne multimodalne transportne infrastrukture i progresije intermodalnih transportnih lanaca na Zapadnom Balkanu kao ključnih faktora ekonomskog napretka jugoistočne Evrope i Dunavskog regiona. Ministarstva saobraćaja su predstavili kao i investiciona banka, Evropska investiciona banka i njena direktorica Dubravka Negre koja je govorila, predstavili su šta će sada Evropa da nama pomaže u stvaranju protočnih koridora, zato što je to baš i bila tema, transport i logistika. Tako da će uložiti dosta novca, delom su to donacije, 30% donacije, a delom su krediti, da bi se napravili novi autoputevi, a naročito interesantno bilo se koridorom 7 sa Dunavom. Na Dunavu će prvo da izvade ove brodove koji su iz Drugog svjetskog rata, nemački brodovi, njih stotinu, koji izuzetno usporavaju neko doba godine, izuzetno usporavaju i čak onemogućavaju protok koridorom 7, to je s Dunavom. Uložit će se dosta novca da se oni svi izvade. To je dosta obiman projekat, zato što tu ima eksploziva i mnogo opasnih materija, tako da to je jedna velika pomoć, onda ćemo imati i plovni koridor 7, to je Dunav. Ugovorna okružna privredna komora Pirot 19. oktobra obeležava 3 godine rada i postojanja. Prema rečima predsjednika komore, članstvo se povećava svakog meseca. Komora ima više od 200 članica. Kostić je zadovoljan dosadašnjim radom i očekuje da se i u narednom periodu komora širi i pomaže privrednim subjektima u okrugu.